sednice izvršnog komiteta SNSD-a poručeno, Republika Srpska se nalazi u jednoj od najtežih situacija od Dejtona. Dodik, Srpska neće dozvoliti razgradnju. SDA odgovorila SNSD-u. Gradonačelnik Prijedora iznio detalje izgradnje autoputa od Prijedora do Banja Luke. Oko 440 objekata bit će zahvaćeno tokom izgradnje. U Tesliću potpisani ugovori o stipendiranju sa 194 studenta. Južna Koreja novo žarište koronavirusa. Sutra sunčano, temperatura do 12 stepeni.